Nakon nekoliko mjeseci prividnog mira, Kijev je ponovo granatiran. Centar grada je razrušen, a hiljade ljudi ponovo su morali potražiti skloništa. Granatirano je civilno područje grada, a u napadu je poginulo 8 osoba, dok su 24 teško ranjene. Sinoćni i jutrošnji napadi na Kijev mogli bi se okarakterisati kao odmazda zbog rušenja Krimskog mosta. Osveta Rusije nakon što su Ukrajinci izvršili napad na most koji povezuje Rusiju i Krim nije se dugo čekala. U jutarnjim satima odjeknule su snažne eksplozije u glavnom gradu Ukrajine, obavijene gustim dimom. Oštećena je izgrada konzulata Njemačke, odnosno odjeljenja za vizu. Bivši prijedsednik fondacije Belu Kijevu, Sergej Sumleni, odmah je putem fotografija na kojima se vidi napad na konzulat Njemačke pisao kancelaru Olafu Šolcu i ministri ministrici poslova Analeni Berbok. Pored Kijeva granatirani su i mnogi drugi gradovi, a zamjenik predstojnika ureda ukrajinskog prijedsednika Kirilo Timošenko pozvao je ljude da ostanu u skloništima. Snimci o raketnom napadu na Ukrajinu zasigurno jednom od najvećih napada od početka invazije šire se na društvenim mrežama, a među napadima je dječije igralište koje se nalazi u parku Kijevskog naselja Ševčenka kao i Kličkov most u Kijevu. Ogor Čeni Zelenski nakon snažnih eksplozija oglasio se putem društvenih mreža, pri čemu je istakao da su meta ljudi i energetski objekti. Uništavaju naše ljude koji spavaju kod kuće u Zaporožju. Ubijaju ljude koji idu na posao u Dnjepar i Kijev. Zračna uzbuna nejenjava u cijeloj Ukrajini. Pokušavaju nas uništiti i izbrisati s lica zemlje. Ima projektila koji pogađaju. Nažalost, ima mrtvih i ranjenih. Oni žele paniku i haos. Žele uništiti naš energetski sistem. Beznadni su. Druga meta su ljudi. Takvo vrijeme i takve mete su posebno odabrane da nanesu što veću štetu. Zelenski također ističe i to da je jutro simao niz razgovora sa svjetskim liderima, među kojima su Olaf Scholz, s kojim je razgovarao u vezi sa hitnim sastankom G7 grupe, ali i Emmanuel Macron, u čijem razgovoru je Zelenski tražio reakciju Evrope i povećanje pritiska na Rusiju. Podršku je ko navodi dobio i nakon razgovora sa katarskim emirom šeikom Tamimom bin Hamad Altanijem. Nižu se brojne reakcija na jutrošnji napad u kojem su brojni automobili zapaljeni, a građevine uništene. Rusija je preuzela odgovornost za brojne eksplozije, a Putin je u svom govoru bio jasan. U slučaju da Ukrajina nastavi sa terorističkim aktima uslijedit će oštar odgovor Rusije. Zločine kijevskog režima nemoguće je ostaviti bez odgovora. Čečenski vođaran Ramzan Kadirov istakao je kako je ovaj napad upozorenje Volodimiru Zelenskom. Upozorili smo te Zelenski da Rusija još nije ni počela pa se prestani žaliti. Bolje ti je bježi prije nego te sve stigne. Trči Zelenski, trči bez osvrtanja prema zapadu. Sada sam 100% zadovoljan sa specijalnom vojnom operacijom. Bjeloruski prijecjednik Aleksandar Lukašenko rekao je da će Bjelorusija i Rusija raspoređivanjem zajedničke vojne sile odgovoriti na pogoršanje napetosti na zapadnim granicama. Na prijetnje Vladimira Putina odgovorio je ukrajinski ministar vanjskih poslova Dmitro Kuleba. Putin napada u Ukrajinu jer je očajan i koristi se raketnim terorom kako bi pokušao promijeniti tempo rata u svoju korist. Među prvim reakcijama na ruski napad u Ukrajini oglasila se i Kina, rekavši da se nada da će situacija u Ukrajini uskoro biti deeskalirana. Kina je primila na znanje izvješća o eksploziji na Krimskom mostu i udarima na Kijev. Kina je uvijek tvrdila da treba poštovati suverenitet i teritorijalni integritet svih zemalja. Nadamo se da sve strane mogu ispravno riješiti svoje razlike kroz dialog i konsultacije. Kina je također voljna nastaviti i igrati konstruktivnu ulogu u promicanu deeskalacije situacije. Nakon što su projektili prošli kroz zračni prostor Moldavije, ministar vanjskih poslova Moldavije pozvao je na razgovor ruskog veleposlanika.